nogometaši Olimpika sa sudcem smatraju da nije bilo faula u ovom duelu. Hebibović. Hebibović sada prolazi. Hebibović. Evo Husejnovića. Husejnović. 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 Gol je! Postiže pogodak prvi u ovoj sezoni. Čekali su ga. Čekali, čekali, čekali. U stručnom štabu Sarajeva, ali u redovima navijačkih grupa fudbalskog kluba Sarajevo. I evo sada je pogodio Husejnović u 60.